Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, Isus se uputio u grad zvan Nain. Pratili ga njegovi učenici i silan svijet. Kad se približi gradskim vratima, gle, upravo su iznosili mrtvaca, sina jedinca u majke, majke udovice. Pratilo ju mnogo naroda iz grada. Kad je gospodin ugleda, sažali se nad njom i reče joj: ne plači. Pristupi zatim, dotače se nosila, nosioci stadoše, a on reče: mladiću, kažem ti, ustani. I mrtvac se podiže i progovori, a on ga dade njegovoj majci. Sve obuze strah, te stavljahu Boga govoreći: prorok velik usta među nama. Pohodi Bog narod svoj. I proširi se taj glas o njemu po svoj Judeji i po svoj okolici. Dragi brate, draga sestra, gospodin ti dao svoj mir. U današnjem evanđelskom odlomku čini mi se da nam je dobro poznat događaj koji opisuje, a to je oživljavanje mladića jedne udovice koje se zbilo u gradu Nainu. Nekoliko je momenata i nekoliko je trenutaka koji su nam bitni, koji su važni za naš kršćanski, za naš vjernički život. Ono što na prvi pogled itekako upada u oči, a to je u ovome odlomku da gospodin je pogledao i sažalio se nad majkom, udovicom koja je pokapala svoga vlastitoga sina. Evo, to je taj trenutak. Gospodin je pogledao i sažalio se. Vidite koliko je tu suosjećajnosti, koliko je tu empatije našega Spasitelja Isusa Krista prema konkretnoj životnoj stvarnosti, konkretnoj potrebi jedne majke koja je na sprovodu vlastitoga sina. Možemo samo zamisliti žalost i tugu, i opisano je tu na kraju krajeva u današnjem evanđelskom odlomku, ali možemo samo zamisliti, evo, svi imamo iskustva sprovoda bližih ili daljnjih članova naših obitelji, kolika je ta žalost, taj trenutak kada se događa pogreba, kada se događa pokop mlade osobe kao što je bio ovaj mladić ovdje, ta je žalost još i veća. Ono što je bitno, što je važno primijetiti, da je gospodin sažalio se, da je pogledao na taj trenutak života. Evo, gospodin gleda i prati sve trenutke našega života. Prati ih i sažalio se i nad određenim trenucima i našega vlastitoga života i daje nam mogućnost i priliku za promijeniti tijek onoga što se događa u našim životima. Nadalje, ovdje što je važno primijetiti, dogodilo se to čudesno oživljavanje. Gospodin se zaustavio, dotaknuo je, dakle prvo je pogledao, pa se sažalio, dotaknuo je mladića i rekao: zapovijedam ti, evo, ustani. Ono što želim podijeliti sa svima nama ovdje danas je taj trenutak da se, evo, zapitamo onako u iskrenosti vlastitoga srca, u promišljanju nad današnjim evanđelskim odlomkom, koji su to trenuci koji trebaju u meni, u tebi, u svakome od nas na osobit način oživjeti. Koji su to trenuci koji se trebaju promijeniti? Koji su to momenti u mome životu, u tvome životu koji su davno umrli? Postoje iskreno bezbrojni načini umiranja. Često u našim životima susrećemo se sa ljudima koji su možda i davno umrli. Samo potrebno je još staviti datum ukopa u njihov život, jer žive takvim životom koji nikoga niti privlači, niti je nekakav izazov, a još manji poticaj. Takve osobe su davno umrle. Koliko smo i osoba i mi u našem vlastitom životu, u nekoj nepromišljenosti, slabostima, pokopali različitim životnim situacijama koje nam baš ne idu u prilog. Evo, to su trenuci da se zaustavimo, da promislimo, da pokušamo iz ovoga događaja, čudesnog oživljavanja ovoga mladića iz Nainu, i sami zapravo raditi na sebi, moliti za čudo da gospodin proizvede
i da se dogodi taj milosni trenutak da oživimo u našim vlastitim umiranjima koje smo možda započeli ko zna gdje i ko zna kada. Isus Krist nije tek nekakav teoretičar života ili tek nekakav teoretičar života, nego je praktičar, onaj koji je trajno prisutan u našem životu. Vidimo tu suosjećajnost i empatiju koju je iskazao prema ovoj udovici iz Naina. On tu prisutnost trajno pokazuje i prema svakome od nas. Ako smo imalo, draga braćo i sestre, onako iskreni i pošteni u svome srcu, ipak mi dobro znamo iz čega nam je ustati. Koji su to momenti koji su nama davno umrli? Koji su to trenuci gdje ima prostora za Božje djelovanje? Pa otvorimo se tome Božjem djelovanju upravo na temelju ovoga evanđelskog odlomka. Neka nam on bude poticaj da uskrsnemo, da oživimo iz naših svakodnevnih depresija, tragedija, briga, nekakvih promašaja ili krivih poteza, pa čak i grijeha, jer Gospodin je taj koji meni i tebi upućuje onu spasonosnu poruku. Danas ti zapovijedam, ustani. Ustani iz svojih grijeha, ustani iz svojih slabosti i kreni u novi život.